Ljuču Grešnik je pisano na primjer se broj 14 mazali, njegova druga lična greška. Imamo izmjenu. Izmjena u ekipi Zadra. Šta? Reci mi, kako on može tamo? Povesno Mazalinovo i Nesa, broj 3, Davis. Thank you.
Uliču grešku ekipi Borca na preigraš se broj 13 Tomašević, njegova prva lična greška. Ajmo, ajmo, sve u red, sve u red, ajmo. Ranije zaustavi, prvi je tim. Thank you.
Yeah.
Thank you.
ekipa Zadra je iskoristila bonus. Bravo! Thank you.
Oh,
Lična greška koji bi zadala na primjer sa brojem 24. Drežnjak, njegova treća lična greška. Thank you.
23, Lapić 15, Jarović 7, Brežnjaković